vraćati brodogradilišta u Europu. Drugo, zato što brodogradnja koja kao proizvod ima proizvod izuzetno visoke dodane vrijednosti u smislu znanja i materijala koji su u taj konačni proizvod stavljeni, ona je ključna za razvoj čitavog niza sektora i podsektora iza sebe koji proizvode dijelove, dobra, usluge koji jesu potrebni da bi se jedan brod napravio. Znači, niz tvrtki ovisio je zapravo i o Uljaniku, ali i o drugim našim brodogradilištima jer su za njih proizvodile određene stvari. I to nije zanemarivo jer je utjecaj, dakle, takve industrije na ekonomiju jako velik. Dakle, on je multiplicirajući i iz tog razloga upravo u takve vrste industrije namjeravamo ulagati, ali namjeravamo ulagati pametno, dakle, na način da zaista se moderniziramo tu industriju i da odaberemo one niše za koje znamo, u kojima možemo biti jedni od najboljih, u kojima možemo biti izvoznici, ali i u kojima možemo onda pokrivati i domaće potrebe.